U prisustvu članova i prijatelja Rotary kluba iz Čačka, kao i brojnih rotarijanaca iz drugih krajeva, u hotelu Beograd održan je tradicionalni Rotary bal. U gostima imamo guvernera našeg distrikta, zatim predstavnika Rotarakta, imamo goste iz Tuzle, goste iz Makedonije, goste iz Pljevlja i naravno naše ljude ovde iz Čačka, sve prijatelje Rotary kluba u Čačku. Bal je kao i prethodnih godina imao humanitarni karakter. Od svake kupljene karte u humanitarne svrhe izdvojen je iznos namenjen za nabavku narodne nošnje za devojčice i dečake, frulaše iz udruženja Etnos, koji su bili i posebni gosti na Rotary balu. Osim deljenja dobrih vibracija, pozitivnih, naravno i ispraćaja ove godine, mi smo se sastali tu i da malo darujemo neke ljude, a ove godine smo odlučili da će naši primaoci dara biti frulaški ansambl iz Mrčevaca, za njih skupljamo novac da bismo im kupili narodne nošnje. Oni su sjajna deca koja je starosti od 7 do 14 godina, koji to rade s velikom ljubavlju i mnogo lepo to rade, gostovali su u raznim mestima i smatrali smo da je lepo da pomognemo omladinu. Ovu akciju podržao je i guverner distrikta za Srbiju i Crnu Goru, Vladan Mijajlović, koji je istakao da je u distriktu koji broji 70 klubova Rotary Čačak jedan od, kako je rekao, good standing klubova. Ovom prilikom pomenuo je i neke od aktivnosti na nivou distrikta. Ono što je još značajno da je rađeno u ovoj i proteklih godina, to su global grantovi posvećeni najmlađima, to su global grantovi za opremanje dečjih vrtića koje radimo u saradnji sa Ministarstvom nauke i kulture Republike Srbije. Mi opremamo vrtiće širom Srbije sa osnovnim IKT uređajima koji služe za njihovo pripremu za školski uzrast. Do sada smo preko 56 vrtića širom Srbije opremili. Također radimo i MB robote za osnovne škole, za 5. i 6. razred, na kojima deca uče da rade programiranje u Scratch i Python programskom jeziku. Također radimo u saradnji sa Ministarstvom nauke, koji je naš partner u tim projektima. To je toliko pozitivno da smo mi čak, da je to uvedeno u osnovni program osnovnih škola i organizujemo i na opštinska takmičenja do republičkog takmičenja. Također i dronove opremamo. Isto tako radimo i veliki broj global grantova za opremanje bolnica, zdravstvenih ustanova i tako. I Rotary klub Čačak je veoma aktivan. Jedna od većih akcija u prethodnom periodu bila je opremanje PCR laboratorije Zavoda za javno zdravlje Čačak. Osim lokalnoj zajednici Čačka pomažu i drugim krajevima širom sveta. Planovi za narednu godinu već postoje. Na poziv za pomoć Rotary kluba iz Valencije, znamo da je njih zadesila elementarna nepogoda gde je imalo i mnogo ljudskih žrtava i velika materijalna šteta. Njih ćemo pomoći sa svim drugim klubovima iz našeg distrikta i planiramo još jedan veliki grant da osnažimo naše žene iz ruralnih predela koje se bave nekim zanimanjima, da im pomognemo da se uspešnije bave sa tim zanimanjima, da pomognemo da plasiraju svoje proizvode i da budu prepoznatljive na tržištu našeg distrikta, ali taj grant će obuhvatiti sve klubove iz našeg distrikta i u koje će biti uključene i lokalne zajednice i privredna komora i sve organizacije koje se bave tim domaćom radinošću. Za prisutne na Rotary balu priređena je i simbolična lutrija, a veče je muzikom upotpunio orkestar Stari grad.